Javna rasveta u Pirotu pune dve godine je u sistemu javno-privatnog partnerstva. Međutim, ostalo je oko 800 svetiljki u 30 pirotskih seoskih naselja koja nisu deo sistema i koje troše značajnu količinu električne energije, kaže za televiziju Pirot Bojan Ivković, gradski energetski menadžer. Upravo zato je grad Pirot odlučio da proširi obuhvat i nastavi sa primjenom mera energetske efikasnosti, dodaje Ivković. U ovom trenutku u sistemu javnog osvetljenja imamo dve celine. Jedna celina koja obuhvata nekih 175 mernih mesta i oko 6450 svetiljki je u obuhvatu javno-privatnog partnerstva. Druga celina je van tog obuhvata i ona se prostire na 30 seoskih naselja, negde oko 60 mernih mesta i negde oko 800 svetiljki. A u juna meseca završena druga godina javno-privatnog partnerstva i na osnovu analiza koje smo uradili, analiza pre svega potrošnje električne energije i troškova sistema, došli smo do zaključka da deo sistema koji je van javno-privatnog partnerstva troši, on obuhvata nekih po broju svetiljki nekih 11-12% svetiljki. 12% svetiljki troši negde oko preko 30% električne energije. Naš stav i naša odluka je da se krene i u rekonstrukciju tog sistema. U daljoj analizi potvrđeni su precizni pozitivni efekti proširenja sistema javne rasvete koji je u javno-privatnom partnerstvu, kaže Ivković i dodaje. U 2023. godini ukupan trošak celog sistema, znači je negde oko 57-58 miliona dinara. Da nismo išli u taj javno-privatno partnerstvo i da nismo išli zamenom LED svetiljki sa onom strukturom svetiljki, sa onom potrošnjom, a sa cenama električne energije koje su znatno porasle, i bi imali negde trošak možda za 20 miliona više. Ovaj deo sistema koji sada želimo da uđe u javno-privatno partnerstvo potrošio prošle godine negde oko 320-330.000 kilovat časova energije. Naše procene govore da nakon rekonstrukcije, imajući opet u obzir specifičnosti tih naselja, možemo da očekujemo potrošnju električne energije od nekih 100.000 kilovat časova. Prevedeno u novac, to je 7 do 8 miliona dinara uštede, dodaje Ivković. U skladu sa zakonom, isti javni partner radiće na proširenju sistema. Predstoji potpisivanje aneksa 3 ugovora o javno-privatnom partnerstvu za usluge rekonstrukcije i održavanja sistema javnog osvetljenja i početak zamene svetiljki štedljivijom varijantom.